Na početku ove nedelje Srbija je suočena sa izuzetno visokim temperaturama koje u pojedinim mestima idu i do 40 stepeni Celzijusa. Republički hidrometeorološki zavod objavio je upozorenje na visoku temperaturu za područje Srbije. I u subotu i u nedelju je bilo toplo sa maksimalnim temperaturama od 33 do 37 stepeni, ali danas i sutra će biti tropski toplo, ponegde i do 40, a ponegde i preko te temperature. Upozorenje na visoke temperature važi do 12. jula. Ovih dana će i indeks UV zračenja biti ekstremno visok, pa je zaštita od sunca neophodna. Kada je u pitanju ovo zračenje, važi pravilo da što je veći UV indeks, vreme izlaganja suncu mora biti kraće. Zahlađenje pod znakom navoda se očekuje od četvrtka, kada bi u pojedinim krajevima moglo da dođe i do padavina, a dnevne temperature će se kretati između 28 i 29 stepeni Celzijusa. I u Raški i na Kopaoniku jutros temperatura 18 stepeni. Vetar je na našoj planini duvao brzinom od 20 metara u sekundi. Dalji porast maksimalne dnevne temperature vazduha može usloviti pojačanje tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima se savjetuje najviši stepen opreznosti. Kod svih osjetljivih osoba se može očekivati iscrpljenost, glavobolja i nervoza. Preporučuje se smanjenje fizičkih napora kao i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Oprez se savjetuje i učesnicima u saobraćaju.